Последните неколку недели најбитна тема е каков е здравствениот билтен на екипата, бидејќи видовме дека со 9-10 ракометари еврофрамперистер одигра повеќе од достоинствено против Ним и против кадетен Шафхаузен и заврши голем дел од работата во групата. Pa kako smo rekli u prijašnjim razgovorima našim, igrači su i ovaj put, naravno i prije, pokazali karakter, jednu strašnu timsku igru, jaku defanzivnu igru, mentalnu čvrstoću, tako da stvarno su odigrali jednu tako reći perfektnu utakmicu i pokazali su stvarno sve svoje vrijednosti i individualne i timske. Dakle, ništa još nije gotovo, još se igra, još je sve otvoreno, ima još 2 kola, tako da u principu matematički još nismo ni osigurali prolazak, dakle moramo ostati fokusirani, mentalno čvrsti, razmišljati svako o svojim zadacima i zadržati ono što nas krasi, a to je timska igra. Без разлика што нема шанси за пласман во следната фаза, Тата Бања имаше блесоци во оваа групна фаза, имаше добри надпревари, дури и победи. Веројатно ќе сакаат да го заборават тој неубедлив пораз во Битола. Pa imao sam takvih iskustava prije, nažalost i tada smo i gubili utakmice kad smo uspoređivali što je bilo prije. Dakle, to je sasvim jedna nova utakmica, mi smo tada bili u jednom strašnom valu, bili smo jako dobri, sad imamo dosta problema u timu i ne smije nitko da uopće razmišlja o pravcu da će to biti ista utakmica, da će tamo to biti ne znam što. Ekipa Tata Banje je jedan jako dobar tim, jako pokretljiv tim sa igračima koji igraju jako 1 na 1, koji su tehnički jako dobri, sa odličnim trenerom. Dakle, to je tim koji je, to što ste rekli, nema više mogućnosti da ide, međutim oni su imali svoje probleme i sigurno da je to jedan od razloga bio što su tako ostali malo niže na tablici. Jedan tim koji strašno zahtjeva jedan respekt i sigurno da nas očekuje jedna baš evropska utakmica.